Cijenjeni gledalci, dobrodošli u novo izdanje emisije Impuls znanja. I ovog puta za vas smo pripremili neke nove vijesti i informacije iz svijeta nauke, kulture i obrazovanja. Uživajte! Sa gradonačelnikom Tuzle razgovarali smo o razvoju grada i privrednim potencijalima. Predstavljeno 208 radova iz 18 zemalja. U gradskoj biblioteci Kakanj održani treći pjesnički susreti. Predstavljeni studijski programi fakulteta i akademija univerziteta u istočnom Sarajevu. Razgovarali smo sa gradonačelnikom Tuzle Zijadom Lugavićem o potencijalima grada. Zijad Lugavić je u februaru 2023. godine izabran za gradonačelnika Tuzle na prijevremenim izborima nakon što je njegov prethodnik Jasmin Imamović osvojio mandat u državnom parlamentu. Na početku našeg intervjua osvrnuli smo se na protekli period i šta je to postignuto od predizbornih obećanja. Ja bih ovdje postavio pitanje da li su građani zadovoljni mojim radom i tu ćemo dobiti odgovor. Što se mene lično tiče, ja uvijek nastojim da uradim više i bolje, tako da do sada jesam zadovoljan svojim radom, ali sam siguran da ću u narednom periodu raditi još više i još dosta boljih stvari nego u ovom proteklom periodu. Što se tiče zacrtanih ciljeva u odnosu na ono što sam obećao građankama i građanima grada Tuzla u predizbornoj kampanji, sada smo pravili neki presjek za prvih godinu dana moga mandata, gdje smo došli do cifre od 85% da sam izvršio svojih obećanja, ostalo još 15%. Koji su u toku njihovo izvršenje i ima, čini mi se, jedan iz pravnih razloga nećemo moći uraditi, nećemo moći završiti. On se odnosi na sufinansiranje, postavljanje solarnih panela na kuće iz razloga što još uvijek nije donesen set podzakonskih propisa koji će definisati puštanje, odnosno višak proizvedene električne energije, kako će se on preuzimati od strane distributera. Tako da je to jedan opravdan razlog zbog čega ovu jednu nećemo uraditi. Ovo što je izvršeno, do sada je izvršeno u daleko većoj mjeri nego što sam ja to obećao u predizbornoj kampanji. Tako da jesam zadovoljan, ali uvijek možemo bolje i u narednom periodu će rezultati biti još bolji. Govoreći o izazovima s kojima se suočava od naimenovanja, gradonačelnik Lugavić ističe odlazak mladih i problem aerozagađenja, međutim, jako je ponosan na ostvarena postignuća. Najveći izazov u proteklom periodu što se tiče grada Tuzle i mene lično bio je odlazak mladih i aerozagađenje, te još bolje uređenje saobraćaja, javnog saobraćaja kroz grad Tuzlu. To su otprilike bili neki najveći izazovi sa kojima sam se susretao i to su izazovi sa kojima ćemo se boriti u budućem periodu, iako smo napravili ogroman iskorak do sada. Kada govorimo šta je to na što sam ponosan, ponosan sam na više stvari. Prvo jeste spomen park 15. maj. Dakle, spomen na odbranu našeg grada, jer smo 15. maja odbranili naš grad. Zatim, čitav kompleks Slana banja koji smo uredili da je najljepši do sada i evo, skoro smo pri završetku, imamo još male neke finese i sitnice, završetka spomenika jedinicama koje su branile naš grad i Republiku Bosnu i Hercegovinu u periodu 92-95. godina. Zatim Kice, jedan vidikovac koji je prelijep, gdje Tuzlu vidite ovako kao na dlanu, smo napravili sada za slikanje, za druženje. Evo već dugi niz godina imamo na toj lokaciji naš ramazanski top koji označava završetak posta svaki dan, a sinoć je označio početak mjeseca Ramazana. Kružni tok Crveni 7
koji će biti završen najvjerojatnije do petka, da ćemo otvoriti ovaj kružni tok koji će ubrzati protok saobraćaja, unaprijediti kvalitet saobraćaja, samim time i smanjiti aerozagađenje na području grada Tuzle. Aktivnosti koje smo realizovali na lokacijama Ilinčica i Stara Majevica kroz nove turističke aranžmane i ove lokacije, te proljeće u Tuzli koje smo prvi put prošle godine uvrstili u našu ponudu grada Tuzle svim građankama i građanima i dragim gostima i turistima, kada smo doveli prvi put u Bosnu i Hercegovinu panoramski točak, gdje smo za mjesec dana imali preko 30.000 posjetitelja samo na ovom panoramskom točku, ne samo i Tuzlanskog kantona, nego i čitave Bosne i Hercegovine. Tako da ovo je u najkraćem, još i tu dosta toga napravljena, zima u Tuzli nikad nije bilo bolja, preko 100.000 posjetitelja. Recimo, ljeto u Tuzli smo imali preko 120.000, preko 120 manifestacija koje su bile na našem trgu. Zatim otvaranje ljetne sezone 20 godina Panonike, gdje smo imali koncert Džibonija kontekstu. Zatim koncert Maje Sar, podržavanje velikog broja manifestacija koje su opet vezane za mlade. Dakle, dosta je toga na što sam ponosan, a prije svega sam ponosan najviše na svoje građanke i građane grada Tuzle i na sva preduzeća i ustanove uposlene u gradskoj upravi koji stvarno rade dosta više nego što su do sada radili, a sve s ciljem pružanja još bolje i kvalitetnije usluge našim građankama i građanima, jer moj fokus rada jesu zahtjevi i potrebe građanki i građana grada Tuzle, privrednih subjekata, nevladnih organizacija, jer jedino na takav način možemo da pravimo prosperitetnije i kvalitetnije iskorake u budućnosti i da učinimo da naš grad bude još prepoznatljiviji, još ljepši, još konkurentniji, još privlačniji za dolazak ne samo drugih stanovnika Bosne i Hercegovine, nego i iz čitave regije. Gradonačelnik Tuzle Zijad Lugavić ističe važnost ekonomskog prosperiteta za opstanak i razvoj grada. Prema njegovim riječima, privredni razvoj je ključan za kvalitet života građana, zadržavanje mladih i privlačenje investicija, stvaranje ambijenta koji pogoduje razvoju privrede podrazumijeva otvaranje novih privrednih subjekata, stvaranje novih radnih mjesta i povećanje prihoda. Privrede nikada dosta. Dakle, uvijek ima prostora za unapređenje. Posebno što ja volim oblast privrede, jer bez privrede nema države, bez privrede nema ekonomskog razvoja, bez privrede nema lokalnog ekonomskog razvoja, bez privrede nema ostanka mladih, bez privrede nema kvalitete života. Dakle, sve je vezano za privredu, radna mjesta i onaj prihod koji se ostvaruje. Ako mi napravimo takav ambijent koji će pogodovati još boljem i kvalitetnijem razvoju privrede, otvaranju novih privrednih subjekata, obrta, starih zanata, novih radnih mjesta, povećavati prihod u smislu zarada koje se ostvaruju kroz odrađeni rad, onda ćemo zasigurno napraviti takav ambijent da je grad Tuzla još poželjniji grad za život, još poželjniji grad za rad, još poželjniji grad za investiranje. Kada sve to ostvarimo, onda ćemo imati situaciju sigurno dosta kvalitetniju, koja će pogodovati da nam mladi ostanu ovdje, da ne idu vani, da mladi žele da zadrže, da ostanu u svojoj porodici. Jedan od takvih koraka koje smo napravili u oblasti privrede jeste i davne 2006. godine, kada smo osnovali naš prvi tehnološki park u Bosni i Hercegovini sa vladom Norveške, naš BIT centar u kome trenutno radi 21 kompanija sa preko 220 mladih inženjera na 5 lokacija, gdje smo im dali naše gradske objekte da se urede i da se izdaju firmama koji rade u IT sektoru. Na takav način smo željeli da napravimo ambijent da mladi inženjeri koji završe elektrotehnički fakultet ostanu u svojoj kući, a rade za najbolje svjetske kompanije. Iz udobnosti svoga doma, svoje porodice i svoga društva, jer nigdje nije ljepše na svijetu nego kod svoje kuće. I to nam je jedan od ciljeva kako da pravimo ambijent da nam mladi ostanu ovdje. BIT centar,
Taj tehnološki park je napravio takav ambijent da je privukao veoma veliki broj drugih kompanija iz čitavog svijeta, jedna od njih je Virgin Pulse koja je otvorila sjedište u našem gradu, zapošljava preko 500 mladih. Druge su neke iz IT sektora kompanije koje zapošljavaju od 100 pa do nekoliko stotina mladih. Imamo preko 70 kompanija trenutno u IT sektoru i nedavno sam pročitao jedno istraživanje koje je rađeno od jedne međunarodne organizacije koja je identifikovala Tuzlu kao najpovoljniju i najpogodniju lokaciju za rad nomada u oblasti novih tehnologija. Napravili smo takav ambijent koji je pogodan da svi iz svijeta i Evrope dolaze kod nas, da ostanu tu 5-6 mjeseci, godinu dana. Imamo dobre cijene zakupa, odnosno niske cijene zakupa, imamo dobar kvalitet života, imamo dobar kvalitet gastroponude, imamo dobar kvalitet smještajnih kapaciteta, imamo dobro i stimulativno okruženje za dolazak i ostanak kroz veliki broj manifestacija koje realizujemo, a što znači da radimo puno na kvaliteti života, jer kada neko investira, kada neko otvori kompaniju, koja je prva sljedeća misao nakon investicije, a šta ću ja raditi nakon svog radnog vremena, kako ću kvalitetno provesti vrijeme, i mi tu želimo da damo najbolji odgovor i da napravimo takav ambijent i takvo okruženje da je najbolji u Bosni i Hercegovini i da kada završite svoj posao, da želite da dođete u Tuzlu i da provedete najbolje vaše slobodno vrijeme. Investiranje u turističke atrakcije poput Panonije, arheološkog parka i muzeja dodatno je poboljšalo kvalitetu života i privuklo veliki broj posjetilaca, a kroz ove napore gradonačelnik Lugavić teži stvaranju stimulativnog okruženja za sve stanovnike. Ovaj ambijent uveliko poboljšava i naša Panonika, tri panonska jezera, Slapovi, arheološki park i muzej, gdje dnevno dođe i do 16.000 posjetilaca. U ljetnom periodu i ova naša atrakcija za koju smo 2012. godine dobili drugu nagradu Svjetske turističke organizacije Ujedinjenih naroda, uveliko poboljšava kvalitet života u našem gradu i uzrokovala je da od 2000. godine kada smo imali 8 hotela, motela i hostela, danas imamo preko 80 istih. Razvijat ćemo dalje poslovne zone, što nam je veoma bitno. Razvijat ćemo dalje naš inkubator, centar Lipnicu. Pokušavamo da dobijemo još jednu lokaciju bivšeg rudnika Bukinje, pa da širim ovu priču, inkubator centra, posebno za start-up kompanije. Radimo i pregovore sa federalnom direkcijom cesta za izgradnju jednog kružnog toka na Bosanskoj Poljani, kako bismo otvorili još jednu poslovnu zonu Mlake i dovukli još privrednih subjekata koji žele da ulažu i otvorili radna mjesta i učinili grad Tuzlu još privlačnijim. Ono što nam je najveći izazov u tom kontekstu jeste putna deblokada, obzirom da Tuzla je Tuzlanski kanton, nažalost, je apsolutno diskriminisan po ovom pitanju, jer mi nemamo ne metra, mi nemamo centimetra kvadratnog autoputa ili brze ceste. A kanton smo i grad koji najviše uplaćuje u budžet federacije po pitanju svih ovih doprinosa za održavanje i izgradnju putne infrastrukture. I mislim da se ta situacija vrlo brzo mora promijeniti, jer dalji razvoj privrede će uveliko zavisiti od infrastrukturnih kriterija, a to je da li imate brzu cestu ili autoput, koliko vam je bliska Evropska unija, kako ste povezani sa njom, da li imate aerodroma, mi ga imamo, da li imate plovne rijeke, nemamo, imamo rijeke, ali nisu plovne. Tako da bar ono što možemo da napravimo, da privučemo još više stranih investicija, ali i domaćih investicija, jer su nam najznačajniji opet naši investitori, naši ljudi koji žele da grade u našoj državi. Tako da je privreda nešto što ja veoma, veoma volim. Ponosan sam na sve što smo do sada uradili, imamo oko 9730 privrednih subjekata koji rade na području grada Tuzle. Naša prosječna plata u gradu Tuzli je veća za 14% u odnosu na prosjek federacije, veća je za 30% u odnosu na prosjek kantona.
Ovo su relevantni pokazatelji Zavoda za programiranje razvoja federacije kroz socioekonomske pokazatelje. Penzije su nam veće nego gdje drugo. Zaposlenost nam je daleko veća i odnosno na prosjek federacije, odnosno na prosjek kantona. Dakle, gradimo sredinu koja je stimulativna za školovanje, za život, za rad i za ostanak. Gradonačelnik Lugavić je izrazio optimizam u pogledu daljnjeg razvoja grada Tuzle, ističući da će se nastaviti boriti protiv izazova. S obzirom na dosadašnje rezultate i planove za budućnost, gradonačelnik vjeruje da će Tuzla nastaviti biti grad koji privlači i zadržava svoje stanovnike te postati još prepoznatljivija i poželjnija destinacija za život, rad i investiranje. Održan je simpozijum Infotech Jahorina 2024. Sredinom marta je održan 23. međunarodni simpozijum Infotech Jahorina 2024 koji okuplja stručnjake, naučnike, inženjere, istraživače i studente iz oblasti informacionih tehnologija i njihove primjene u oblasti sistema upravljanja, komunikacionih sistema, proizvodnih i elektronskih sistema, elektroenergetike i drugih oblasti elektrotehnike i računarstva. Glavni organizator je bio Elektrotehnički fakultet Univerziteta u Istočnom Sarajevu. Želim da vas obavijestim da ćemo u naredna tri dana ovdje na našoj konferenciji izložiti 208 radova koji su prihvaćeni i prošli recenzije. U recenzijama je učestvovalo oko 225 recenzenata iz cijelog svijeta. Bilo je prijavljeno 282 rada, od tih radova su negdje oko 30% su odbijeni jer nisu dobili pozitivne recenzije. Ove godine imamo radove iz 23 svjetske zemlje, mogu samo da nabrojim, evo, od Bangladeša, Indije, Kine do Kanade i Sjedinjenih Američkih Država, zemalja regiona, Europe i okruženja, čak i iz Afrike. Glavne tematske oblasti simpozijuma bile su računarski sistemi, softver, komunikacioni sistemi i tehnologije, energetski sistemi, proizvodni sistemi, sistemi upravljanja i elektronski sistemi. Elektrotehnika je oblast koja se ne da se mijenja iz godine u godinu, nego danas živimo u vrijeme kada se mijenja iz dana u dan. Teme koje okupljaju elektrotehniku i cijelu onaj današnju civilizaciju i nešto što se zove internet stvari ili internet of things, internet of everything, to jeste internet svega okruženja, međutim u posljednje vrijeme je dosta puno pažnje posvjeđeno i cyber sigurnosti i vještačkoj inteligenciji. Danas ćemo imati plenarno predavanje kuda nas vodi upotreba vještačke inteligencije, tako da želimo da posvjetimo i dosta pažnje toj oblasti, jer to je nešto što nas čeka u budućnosti. Ne mogu da kažem u daleku, nego mogu da kažem tačno sutra. Rektor Univerziteta u Istočnom Sarajevu, profesor dr. Milan Kulić, smatra da je Infotech Jahorina jedan od najboljih naučnih skupova koji organizuje Univerzitet u Istočnom Sarajevu, te da zbog jake međunarodne saradnje koju Elektrotehnički fakultet ima, on daje nemjerljiv doprinos pozicioniranju i rangiranju univerziteta u Istočnom Sarajevu. Ovo je jedan od najboljih naučnih skupova koje organizuje Univerzitet u Istočnom Sarajevu, pored naučnog skupa koje organizuje Poljoprivredni fakultet AgroSim, zatim Tehnološki fakultet Zornika, mislim da je Infotech, to je grupa najboljih naučnih skupova koje Univerzitet organizuje, ja sam jako zadovoljan zaista organizacijom ovog naučnog skupa i radovima koji se prezentuju na ovom naučnom skupu. Naučni skup je počeo 2001. godine, ali svake godine su učesnici na ovom naučnom skupu podizali ljestvicu. Ono što sam posebno ponosan je i činjenica da zaista Elektrotehnički fakultet dominira kad je u pitanju međunarodna saradnja. Na našem univerzitetu skoro svi nastavnici i saradnici sa Elektrotehničkog fakulteta su boravili u razmjenu na univerzitetima u Europi i svijetu. Trenutno su učesnici na 6 međunarodnih projekata. Profesorka Maksimović je već nekoliko godina zaredom u grupi 2% najcitiranijih istraživača u svijetu. S te strane, Elektrotehnički fakultet zaista daje nemjerljiv doprinos
pozicioniranju i rangiranju, odnosno kvalitetu Univerziteta u Višem Sarajevu. Studentski radovi su uvijek neizostavan dio ovakvih naučnih skupova i konferencija, a na Infotech Jahorina 2024 je izloženo čak 19 njih. Kako sa Elektrotehničkog fakulteta u Istočnom Sarajevu i Republike Srpske, tako i iz okruženja, što predstavlja neke od njihovih prvih koraka na putu uspješnog bavljenja naučnim radom. Naravno, to je izuzetno značajno zato što se praktično na ovaj način studenti upoznaju i sa onim drugim aspektom onog što će ih očekivati u budućnost, posebno ako se odluče za angažovanje u akademskoj zajednici, istraživački rad, kako izgleda pripremiti jedan rad za naučnu konferenciju, kako biti na njoj, kako izložiti, što je značajno, da kažem, sa stanovišta njihove pripreme za buduće angažovanje kao neko ko će biti istraživač i naučni radnik. Svi prihvaćeni i prezentovani radovi bit će objavljeni u zborniku radova, a odabrani će radovi biti objavljeni i u IEEE Explore digitalnoj biblioteci, te indeksirani u Scopus citatnoj bazi. IEEE je jedan međunarodni institut koji je odgovoran za razvoj elektrotehnike i elektronike i srodnih grana na globalnom nivou. To je najveća profesionalna asocijacija u svijetu koja postoji u više od 180 zemalja. Ove godine, kao i na ranijim simpozijuma Infotech Jahorina, IEEE je tehnički kosponzor. To znači da će oni radovi koji su prihvaćeni, koji budu publikovani, odnosno prezentovani ovdje na konferenciji, biti i publikovani u IEEE Explore naučnoj bazi, a time praktično ono što bude prezentovano na ovoj konferenciji, sa tim će biti upoznata široka svjetska naučna asocijacija. Znači, velik broj profesionalaca i stručnjaka iz ove oblasti preko IEEE-ove Explore bazi bit će upoznati sa onim što se dešavalo i što je prezentovano na javu. Pomoćnik ministra za naučno-tehnološki razvoj Republike Srpske Zoran Bjelajac ističe kako je velika čast biti na konferenciji koja je internacionalnog karaktera, te podsjeća da je resorno ministarstvo u protekle 23 godine, koliko se organizuje ovaj simpozijum, izdvojilo 130.000 konvertibilnih maraka za sufinansiranje ovog naučnog skupa. U našem ministarstvu ovaj naučni skup je kategorisan kao skup prve kategorije. Veoma je značajan za univerzitet i fakultete kako u Republici Srpskoj, tako i u okruženju, u Bosni i Hercegovini, Srbiji i dalje. Zbog toga što svi objavljeni radovi na ovom skupu ulaze u internacionalne baze podataka poput Scopusa i VOS-a. Ministarstvo za naučno-tehnološki razvoj i visoko obrazovanje nastavit će da podržava ovaj skup. U koorganizaciji ovog događaja je učestvovalo još 10 drugih univerziteta, Evropska mreža preduzetništva Republike Srpske te Alumni asocijacije inženjera elektrotehnike iz Istočnog Sarajeva, profesor dr. Nebojša Arslić, rektor Univerziteta u Prištini sa privremenim sjedištem u Kosovskoj Mitrovici, ističe koliko je ponosan i počastovan što je imao priliku biti dio ove čitave priče. Infotech se tokom proteklih godina profilisao u vodeći skup u oblasti elektrotehničkog i računarskog inženjerstva, tako da i mi učestvujemo u radu ove značajne konferencije, što podiže rejting i naš, a i same konferencije. Učestvujemo kroz radove naših nastavnika i saradnika, učestvujemo u zajedničkim naučnim projektima. Mogu posebno istaknem jednu veoma uspešnu saradnju koju imamo sa Univerzitetom u Istočnom Sarajevu, posebno kada se radi učešću na naučnim međunarodnim projektima iz kategorije Erasmus Plus. Partneri smo na nekoliko međunarodnih projekata koje vodi naš univerzitet i ova prilika je za nas izuzetno važna da proširimo naše kontakte i veze sa drugim kolegama i nadamo se da ćemo u buduće ovu našu saradnju proširivati na opšte zadovoljstvo. Podršku ovogodišnjem Infotehu pružio je i EMTEL, koji je već drugu godinu srebrni sponzor ovog prestižnog naučnog skupa.
Na svečanom otvaranju prisutnima se u ime kompanije obratio Željko Šević, direktor funkcije planiranja i izgradnje, koji je tim putem istakao zadovoljstvo što je EMTEL dio ovog važnog događaja. Također podsjetio je na posvećenost kompanije u podršci obrazovanju i tehnološkom napretku, te naglasio i veoma dobru saradnju sa visokoškolskim ustanovama, među kojima je i Elektrotehnički fakultet Univerziteta u Istočnom Sarajevu. Kompanija EMTEL je sponsor Infoteha ove godine kao i prethodnih godina. Imamo vrlo dobru saradnju sa Elektrotehničkim fakultetom Istočnom Sarajevu, koji nam je obezbijedio dosta mladih inženjera koji su završeni na ovom fakultetu da postaju radnici naše kompanije i da uspješno pomognu nama da razvijemo kompaniju do ovog nivoa do kog smo došli. Pored toga, došli smo da razmijenimo znanja, iskustva i neke nove ideje koje se ovdje mogu naći. I također volio bih da naglasim nekih par projekata koje radimo sa Elektrotehničkim fakultetom Istočno Sarajevo zajedno. Najznačajniji su projekat Pametnih gradova, projekat Pametna kuća i usluge bazirane na tehnologijama Internet of Things, odnosno internet stvari. Infoteh Jahorina je internacionalno priznati podržan simpozij koji se kontinuirano održava već 23 godine i okuplja mnoge naučnike i stručnjake širom svijeta, što osim podizanja rejtinga Univerzitetu Istočnom Sarajevu i ostalim koorganizatorima podiže rejting i čitavoj bosansko-hercegovačkoj i široj naučnoj zajednici, zbog čega ostaje iskrena želja da se njegovo održavanje nastavi i u daljoj budućnosti. U Kaknju održani treći pjesnički susreti. U povodu obilježavanja 21. marta Svjetskog dana poezije, Gradska biblioteka Kakanj organizovala je treće pjesničke susrete, u kojima su učestvovali kakanski, ali i brojni pjesnici iz Bosne i Hercegovine, te učenici kakanskih srednjih škola. Cilj obilježavanja ovog datuma je promovisanje čitanja, pisanja i objavljivanja poezije, ali i davanje novih podsticaja i priznanja nacionalnim, regionalnim i internacionalnim poetskim pokretima. Ono što je bitno da napomenimo jeste da samim time što pišemo i slušamo poeziju, širimo naše vidike, te sklapamo prijateljstva i poznanstva u našem životu. Preporučujem svima da se počnu baviti poezijom, te samim pisanjem poezije kao i slušanjem sami, jer time mogu poboljšati i sam svoj život kao i život drugih. Obilježavanje Svjetskog dana poezije, osim promovisanja pjesništva, ima za cilj obnoviti vezu između poezije i drugih umjetnosti. Tokom pjesničkog susreta je naglašeno da u današnjem svijetu modernizacije i tehnike poezija kao i književnost je potrebna svakom čovjeku. Pisanje je, ne znam, meni kao zrak koji udišemo, kao voda koju pijemo. Inače, bavljenje nekim vidom umjetnosti, mislim da je neophodno i da čovjek osjeća u sebi taj jedan poriv da se izrazi, da iskaže svoju emociju. I dogod smo mi emotivna bića i dogod imamo tu jednu potrebu da se povežemo sa drugim čovjekom kroz sliku, kroz riječ, kroz muziku, mislim da tu imamo priliku da rastemo kao zajednica, kao društvo. I stoga ja cijenim zapravo sve ljude koji se bave bilo kojim vidom umjetnosti i mislim da trebamo u našem društvu više takvih i događaja i takvih pojedinaca. Ono što je veoma važno naglasiti jeste da umjetnost uopće, posebno poezija, pobuđuje kod ljudi najtajnanija osjećanja i to je izrazito važno u vremenu sveopće materializacije da se upriličuju takvi susreti i posebno mi je zadovoljstvo što će danas prisustvovati srednjoškolci o ovome čitanju poezije s nadom da i kod njih probudimo malo razmišljanje o tim nekim univerzalnim vrijednostima kao što je ljubav, empatija, saosjećanje i tako dalje. Poezija je ono što se sanja, ono što se zamišlja, ono što se želi i ono što se često dogodi. Poezija, to je stvarnije i korisnije ime života, riječ je od francuskog pjesnika Jacques Prévert. Poezija potvrđuje našu humanost, a to je da svi ljudi širom svijeta
dijele manje više iste iskustva, emocije i promišljanja. Jezik poezije je univerzalan i povezuje različite ljude. Meni posebno je zadovoljstvo što svake godine obnavljamo ta svoja prijateljstva, to jest čitamo poeziju, u stvari u poeziji mi i živimo. I svaki dan bi trebao da nam bude poezija, pa barem one lijepe stihove, one lijepe riječi, lijepa okruženje, da u tome vidimo nešto pozitivno. I u stvari život jest poezija. Jako mi je drago što organizujemo svake godine ovakve susrete i što širimo lijepu riječ i što nas prate srednjoškolci, profesori koji dolaze na ovakva druženja i susrete i naravno naši sugrađani. Svjetski dan poezije UNESCO je proglasio 21. marta 1999. godine s ciljem promoviranja, čitanja, pisanja, objavljivanja i proučavanja poezije širom svijeta. Svjetski dan poezije, kako navode Ujedinjene nacije, slavi jedan od najdragocjenijih oblika kulturnog i jezičkog izraza i identiteta čovječanstva. Univerzitet u Istočnom Sarajevu na danu otvorenih vrata predstavio svoje studijske programe i akademije. Univerzitet u Istočnom Sarajevu u prostorijama Elektrotehničkog fakulteta u Istočnom Sarajevu predstavio je srednjoškolcima sa područja grada Istočno Sarajevo i Rogatice studijske programe 15 fakulteta i dvije akademije i koje su u prednosti studiranja na tim studijskim programima. Danas je na Univerzitetu u Istočnom Sarajevu, odnosno u Studijskom centru Lukavica, na Tehničkom fakultetu s podrškom Mašinskog fakulteta, Muzičke akademije i Poljoprivrednog fakulteta za dan otvorenih vrata. Učenici srednjih škola sa područja grada Istočnog Sarajeva i opštine Rogatica imat će priliku da se upoznaju sa studijskim programima svih akademija i fakulteta Univerziteta Istočnog Sarajeva. Također imat će priliku da postavljaju svoja pitanja, da pogledaju naučne i istraživačke kapacitete ovdje na našem fakultetu. Želimo im dobrodošlicu i želimo im uspjeh u daljem studiranju da izaberu Univerzitet Istočnog Sarajeva. Rektor Univerziteta u Istočnom Sarajevu, profesor dr. Milan Kulić, rekao je da su dani otvorenih vrata održani i u Bijeljini, Doboju i Foči i da su zadovoljni odzivom srednjoškolaca. Sigurno na ove 4 lokacije gdje smo imali ovu manifestaciju, bilo je prisutno blizu 2000 srednjoškolaca. Naravno, mi očekujemo da jedan broj njih upiše Univerzitet u Istočnom Sarajevu. Međutim, ovom manifestacijom danas ne završava se promocija Univerziteta u Istočnom Sarajevu, ona traje 365 dana u godini. Moram da kažem da smo promociju za upis u akademsku 24. 25. godinu počeli već početkom novembra mjeseca, a završit ćemo i naravno kad budemo upisali narednu generaciju studenata. Rektor Univerziteta u Istočnom Sarajevu, profesor dr. Milan Kulić, pojasnio je čemu su ove godine posvetili naročitu pažnju pri promociji fakulteta i akademija, kao i sve prednosti i mogućnosti koje nude mladim ljudima. Ove godine posebno pažnju su posvetili društvenim mrežama. Svjesni smo da srednjoškolci više prate društvene mreže nego druge medije. Univerzitet u Istočnom Sarajevu je čak raspisao konkurs zajedno sa studentskim parlamentom za najbolji video koji će promovisati naš univerzitet i fakultete našeg univerziteta, zatim za najbolju poruku koju će poslati budućim studentima, moći se promovisati naš univerzitet za najbolji slogan. Na sve moguće naše zaista se trudimo da naš univerzitet približimo budućim studentima. Mislim zaista da imamo šta pokazati budućim studentima i da ovaj univerzitet ima niz prednosti koji nudimo budućim studentima. Ja tu uvijek kažem, mi smo univerzitet koji je prvi akreditovan u Bosni i Hercegovini. Moja osnovna poruka njima jeste da upišu akreditovani univerzitet, odnosno fakultete.
Rektor Kulić je napomenuo da je Univerzitet u Istočnom Sarajevu i ove godine zauzeo prvo mjesto među univerzitetima u Bosni i Hercegovini na SCIMAGO listi. Kao što vam je poznato, mi se nalazimo otprilike među nekde 10% univerziteta u svijetu. Prije nekoliko dana je izašla nova rang lista, SCIMAGO rang lista, na kojoj se mi nalazimo negdje od 20. godine. Ponovo smo prvi univerzitet, odnosno na prvo mjesto od univerziteta u Bosni i Hercegovini. Izuzetno relevantna rang lista univerziteta. Mi se obično ovdje, tako je neka navika da gledamo i više vodimo računa o vebometrici rang listu univerziteta, ali vjerujte, SCIMAGO rang lista je relevantnija jer ona veću pažnju poklanja izvrsnosti, odnosno naučno-istraživačkom radu i inovacijama. Tako da naš univerzitet, mislim, zaista nudi studentima izuzetno kvalitetno znanje. Vlada Republike Srpske je učinila mnogo za ovaj univerzitet, za visoko obrazovanje u Republici Srpskoj. Oni imaju mogućnost da se školi na teret budžeta Republike Srpske, imaju besplatne domove, imaju mogućnost da dio svog studiranja sutra provedu negdje u inostranstvu, na nekom univerzitetu u Europi i svijetu, što je jako, jako važno. Zaista mislim da Univerzitet u Istočnom Sarajevu sa svim svojim kapacitetima, tu prije svega mislim na nastavnike i saradnike koji rade na ovom univerzitetu, budućim studentima nudi izuzetno visok kvalitet znanja. Elektrotehnički fakultet prepoznatljiv je po kvalitetu nastavnog i naučno-istraživačkog rada koji rezultiraju obrazovanjem veoma kvalitetnih kadrova za rad u različitim granama privrede, u oblastima elektrotehnike i računarstva, te konstantnim interesovanjem studenata za upis na ovaj fakultet. Potražnja za kadrovima ovog profila i dobre mogućnosti zaposlenja nakon diplomiranja svrstavaju ga u red perspektivni fakulteta za koje se studenti opredeljuju nakon završetka srednje škole. Pozivam sve srednjoškolce koji imaju afiniteta prema tehničkim naukama da dođu na elektrotehnički fakultet i da se upišu. Mi nudimo tri studijska programa, elektroenergetiku, automatiku, elektroniku i računarstvo i informatiku. To su danas i u današnjoj privredi jako prepoznatljiva zanimanja. Tako da svi naši studenti već u trećoj godini imaju svoje stipendije iz privrednog sektora, jako brzo nađu posao i zaposlenje. Mogu da kažem da nemamo nijednog naših studenta koji je završio fakultet da je trenutno bez posla i to je danas najbitnije u razvoju novih tehnologija. Jer iz oblasti elektrotehnike te tehnologije se razvijaju ne na godišnjem nivou, nego iz dana u dan i to je jako bitno, izazovno za sve mlade ljude koji su spremni da uče i da osjeti izazove kako bi sutra radili uspješno u privredi i našli odgovarajuće zanimanje. Pravni fakultet Univerziteta u Istočnom Sarajevu je u proteklom upisnom roku ostvario izvrsne rezultate, a dekan profesor dr. Goran Marković navodi da očekuju da će i ove godine biti isto, jer kako ističe, nude brojne pogodnosti svojim studentima. Prije svega, naši studenti mogu da studiraju u sjedištu fakulteta u Palama i u odjeljenju u Bijeljini. U Palama imaju besplatan smještaj u studentskom domu, koji je nov, komforan. U Bijeljini imaju mogućnost smještaja u đačkom domu. Osim toga, za sve redovne studente koji su državljani Republike Srpske i Republike Srbije, školovanje je besplatno, u smislu da ne plaćaju školarinu. Na fakultetu je organizovana studentska praksa u više od 20 institucija, koju pohađaju skoro svi studenti. Postoji mogućnost studiranja na stranim univerzitetima u okviru Erasmus Plus projekata i tu mogućnost studenti jako puno koriste. I na koncu, ono što je jako važno, fakultet pomaže na razne načine svojim studentima da dođu do zaposlenja i prema podacima Zavoda za zapošljavanje Republike Srpske svake godine broj diplomiranih studenata našeg fakulteta koji nađu zaposlenje je veći od broja onih koji se prijave na Zavod, što pokazuje da je interesovanje za diplomirane pravnike veliko, budući da oni mogu da obavljaju oko 300 različitih poslova, tako da nema nikakvog razloga za strah nakon završetka pravnog fakulteta.
Predsjednik studentskog parlamenta Univerziteta u Istočnom Sarajevu Nikola Lapčević preporučio je srednjoškolcima da izaberu neki od fakulteta ili akademija ove visokoobrazovne ustanove. Imamo odličan profesorski kadar, dobre međunarodne ugovore za međunarodnu razmjenu, također studentsko organizovanje na zavidnom nivou gdje smo mi kroz studentsko organizovanje u prethodnom periodu obezbijedili besplatan smještaj u studentskim domovima, besplatno studiranje. Zamjenik predsjednika studentskog parlamenta Univerziteta u Istočnom Sarajevu i student treće godine saobraćajnog fakulteta Nemanja Stupar kao razlog za upis na jedan od studijskih programa na svome fakultetu naveo je besplatno školovanje na akreditovanoj i međunarodno priznatoj ustanovi. Saobraćajni fakultet u Doboju ima 6 aktivnih smjerova, uvodimo i 7. vazdušni saobraćaj. Svaki smjer ima svoju vrstu praktične nastave. Praktična nastava se odvija u 3. i 4. godini kada studenti biraju smjer na kom će studirati. U prve 2 godine nastava se obavlja za sve studente zajednički, posle nastava ide svaki student na svom smjeru studira. Imamo tehničko-laboratorijski centar u sklopu fakulteta, to je tehnički pregled gdje studenti sa smjera motornih vozila obavljaju praktičnu nastavu. Studenti imaju razna putovanja u vidu saobraćajada, univerzijada, krstarenje Mediteranom kao absolventska ekskurzija. Imamo i razne konferencije. Srednjoškolci su obišli štandove na kojima su u direktnom razgovoru sa predstavnicima fakulteta, odnosno akademija, mogli saznati više o studijskim programima na kojima se vrši upis na Univerzitetu u Istočnom Sarajevu u akademskoj 2024-2025. godini. Najviše interesujem za elektrotehnički fakultet, ali sam ovdje imala priliku da naučim dosta o drugim fakultetima. Izlagači su fino pričali sa nama i uputili nas u sve načine, dakle, i studiranja, načine stipendiranja, što je nama mnogo, mnogo korisno. Dosta sam naučila generalno studiranju u Republici Srpskoj i mislim da me to ubijedilo da ja ostanem ovdje i da ne idem u inostranstvo. Trenutno se školujem u javnoj ustanovi Srednjoškolski centar Istočni Lidža, smjer farmacija, farmaceutski tehničar. Tokom ove 4 godine promijenila sam ipak svoje mišljenje i nastavit ću svoje školovanje u Univerzitetu Istočnog Sarajeva, smjer engleski i kineski jezik. Oduvijek me zanimala ta kultura, ali iako sam bila u struki farmacije, promijenila sam svoje mišljenje, naučila sam mnogo, ali sam saznala šta me zaista zanima. Besplatno studiranje i smještaj u studentskim domovima, kvalitetna nastava, praksa te mogućnost za naučno-istraživački rad, sve ove benefite svojim studentima nudi Univerzitet u Istočnom Sarajevu. Dragi gledalci, hvala vam na pažnji. Do nekog narednog viđenja, lijep pozdrav!